Ugovorima koje je pojedinačno sa 13 nevladinih organizacija kojima je komisija po novom modelu vrednovanja odobrila sredstva za projekte, potpisao u ime opštine potpredsjednik Đoko Krivokapić, uređeni su međusobna prava i obaveze tokom realizacije projekata. Krivokapić je podsjetio da je za 2014. bilo planirano 25.000 eura za projekte, ali zbog procesa stabilizacije budžeta u dogovoru sa NVO odlučeno je da se i ta sredstva realizuju u ovoj godini. To je rezultiralo okolnošću da je naša komisija koja je formirana ponovo u saradnji sa NVO sektorom opredijelila i raspodijelila sredstva za finansiranje, znači projekata u nivou od 50.000 eura. Komisija je profesionalno, shodno kriterijumima o dodjeli sredstava od 41 projekta, koliko ih je pristiglo na konkurs, odobrila 13, ocijenio je Krivokapić, a u podtekstu te priče je inicijativa za stvaranje partnerskih odnosa sa nevladinim sektorom, koji je važan činilac u funkcionisanju lokalne zajednice, kao i davanje prioriteta projektima čija realizacija će donijeti dobrobit gradu. Znači u njima tražimo partnera, tražimo saradnike, ti što smo ove godine, slobodan sam da kažem, profesionalno za ove radi i komisije, odabrali projekte koji će biti prepoznati, koji će nam omogućiti da u budućem periodu, znači, imamo odrednicu da ovi projekti nam omoguće da u sistemu imamo završenu i definisanu pomoć lokalnoj upravi. Da je ove godine dodjela sredstava za sufinansiranje projekata NVO sektora organizovana na pravi način, smatra i Veselin Šturanović, direktor Force Montenegra, jer suština kvalitetnog realizovanja javnih politika jeste u partnerstvu. Opština je odredila prioritete, NVO-i su sa svoje strane ponudili programe koji idu u pravcu realizacije tih prioriteta i to je u suštini i negdje ta kontrolna funkcija civilnog društva, bar onako kako je ja vidim, znači da zajedničkim snagama pokušamo doprinijeti da se neke stvari u našem gradu promijene na bolje. Screening će pokazati opravdanost dodjele sredstava i efikasnost rada komisije koja će vršiti kontrolu poštovanja ugovora, odnosno dinamike i načina korištenja sredstava tokom realizacije projekata. A krajnji rok za uplatu avansa je 31. jul. Mi smo inače u ovom periodu, mislim, stabilizovali dovoljno finansiranje lokalne uprave, budžet nam se izvršava u mjeri dovoljnog, tako da ova prepoznata i opredjeljena sredstva bit će opredjeljena, znači, u nivou i dinamici kako su i ugovori predvidjeli. Predsjednik Komisije za raspodjelu sredstava Lazar Mijanović posjetio je da će komisija prihvatiti isključivo finansijske izvještaje koji budu u skladu sa zakonom. Ukoliko vam bude potrebno, znači možete kontaktirati članove komisije, mi tu imamo internog revizora koji će vam pomoći oko tih finansijskih izvještaja. Krivokapić je izrazio očekivanje da će u buduće stabilizacija budžeta omogućiti veća izdvajanja za projekte nevladinih organizacija, one koji su prepoznati kao pomoć lokalnoj zajednici, čija realizacija će, kako je kazao, svakome donijeti određenu dobit.